Ja sam Bogdan Ninković. Ja sam Milan Petković. Kako ste mogli da čujete iz Vučićevih medija, mi smo banditi, huligani i teroristi. Nama će 11. jula biti suđeno za zločin suprotstavljanja Evropskoj uniji i NATO paktu. And I know you all speak perfect English anyway. Isto tako ste iz Vučićevih medija mogli da čujete da su Evropska unija i NATO pakt sile pravde, mira i slobode. Hajde da vidimo njihove činove mira i slobode. Sreda, 24. mart 1999. 19:45. Krstareće rakete i bombe padaju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Započela je operacija NATO pakta po imenu Milosrdni anđeo. Milosrđa za građane Savezne Republike Jugoslavije neće biti 78 dana. Bombe i krstareće rakete padaće na kasarne i aerodrome, na sela i gradove, na javne zgrade i privatne kuće, na fabrike i mostove, na pijace i bolnice, na putničke vozove i izbegličke kolone, na Srbe i na Albance. Vi odlučite ko je ovdje terorista.